Fudbaleri Spartaka porazom su završili ovogodišnju sezonu u posljednjoj utakmici u okviru play-outa, izgubili su od ekipe Rada. Ekipa je obezbedila opstanak, što je bio jedan od ciljeva u ovoj takmičarskoj sezoni. U okviru play-outa Spartak je pokazao kvalitet koji posjeduje. Igrači su iz utakmice u utakmicu igrali sve bolje. Nijednog momenta se nisu predavali, verovali su da mogu i ostvarili status superligaša. Posle utakmice sa Radom, uprava kluba okupili su sve zaposlene i koji su bili uz klub ove takmičarske sezone. Da smo pogodili taj prelazni rok, da smo imali jednu dobru atmosferu, da je bilo jedinstvo u ekipi, da nas je vjerojatno pogledala i ta sreća kako je ko doživljava, ne znam, nije ni bitno da li je to Bog, da li je to sreća, da li je to neka kompenzacija za neke nesreće od pre, ali uglavnom kad se sve ispoklapa, onda je došlo do toga da smo zaista napravili jednu lepu seriju i ostvarili jedan lep rezultat. Imali smo sigurno problema tokom cele sezone, međutim, uspeli smo da konsolidujemo redove, da na pauzi, zimskoj pauzi, dovedemo nekoliko dobrih igrača, iskusnih, potencijalnih pojačanja, što se kaže, što su oni i opravdali, tako da smo u tom drugom delu zaigrali mnogo, mnogo bolje. Fudbaleri Spartaka su na odmoru do 14. juna, kada počinju pripreme za novu sezonu.